Nisu ratari u Semberiji čekali mjesec dana nakon što su požnjeli i u silose smjestili hljebno žito na njegovu konačnu cijenu. Naime, mlinoprerađivači su nakon što se ustabilila berzanska cijena pšenice izašli pred proizvođače sa konačnom odlukom. Najveći otkupljivač pšenice u Semberiji, Bjeljinski žitopromet, počeo je proteklih dana sa isplatom ovogodišnjeg uskladištenog roda. Ono što smo govorili prije početka i u samom toku žetve, nakon smirivanja cijene, definisanja konačne cijene u nekom narednom periodu na produktnoj berzi u Novom Sadu. Mi smo izašli sa cijenom. Na osnovu naših saznanja i ostali otkupljivači su tu sa takvom nekom cijenom izašli. Cijena trenutna je 330 konvertibilnih maraka za tonu pšenice svedene na JUS kvalitet. To znači na hektotrasku težinu 76, 2% nečistoće i 13% vlage. Mi smo u dosadašnjem toku otkupa primili u naše skladišne kapacitete negdje oko 6100 tona pšenice, što je po našim procjenama negdje oko 70-75% kompletnih tržišnih viškova u Semberi koji su bile ponuđene otkupljivačima. Mirković podsjeća da je Žitopromet i najavio da će na cijenu novosadske produktne berze poljoprivrednicima ponuditi 1 do 2 feninga više za predatu pšenicu, ali tek onda kada se stabilizuje njena cijena na berzi, što je ranije obećano, ovim je i ispoštovano. Pored 33 feninga po kilogramu moći će ratari računati i na premiju od strane Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srpske u iznosu od 5 feninga po kilogramu. Poljoprivrednici, ukoliko izvrše naplatu pšenice bilo kog proizvođača do kraja oktobra 2015. godine sa propratnom dokumentacijom o registrovanom poljoprivrednom gazdinstvu i drugim dokumentima, na osnovu pravilnika podsticajima i pravo na 5 feninga po kilogramu ili 50 maraka po toni prodate pšenice. Pored toga, ministarstvo je u fazi sjetve određenom broju proizvođača na osnovu njihove zasijane površine omogućilo dobijanje i podsticaja za sjetvu pšenice koja po hektaru iznosi 250 konvertibilnih maraka. Ono što smo mi u saradnji sa određenim udruženjima poljoprivrednih proizvođača prevashodno iz Semberije na sastancima u Ministarstvu poljoprivrede zahtijevali i molili nadležne organe je da se taj prvi dio može isplatiti i za pšenice čiji prosječan prinos je ispod 4 tone po hektaru. Iz Ministarstva poljoprivrede su ministar Mirjanić je saslušao nas i mislimo da će tu biti pozitivnih pomaka, tako da poljoprivrednici mogu računati na taj dio. Ono što je bitno, uprkos manjim prinosima, kvalitet hljebnog zrna je ove godine dosta bolji u odnosu na petogodišnji prosjek. To je ono sa stanovišta poljoprivrednih proizvođača, da je hektolitar veći od proseka, da je vremenski uslovi su bez padavina posljednjih par sedmica, značajnih padavina su bili dobri, tako da je pšenica sa svojim procentom vlage izuzetno dobra. Ono što trenutno ne možemo još reći su kakve su njene reološke osobine, to jest kakav će kvalitet brašna i procente izmeljavanja pojedinih vrsta brašna dati ta pšenica. To kažemo mi u mlinarstvu, moramo sačekati da malo pšenica se smiri, da se ohladi i onda ćemo početi analizirati. Naravno, mi smo mlinska prerađivačka industrija i pšenica će biti upotrebljena za proizvodnju mlinskih prerađevina, prevashodno brašna i stočna brašna. Žitopromet i danas posjeduje zalihe prošlogodišnjeg roda pšenice, a ovogodišnji rod će doći na preradu krajem avgusta i početkom septembra mjeseca, nakon što se jasno izdefinišu svi hemijski procesi u zrnu koji su neophodni za što bolji kvalitet brašna.